Danas je 15. mart, slušate jutro Radija Snaga naroda. Danas odluka o ukidanju vanredne situacije. Nova i DNP 24. marta organizuje miting protiv ulaska Crne Gore u NATO. Makedonija vraća izbjeglice u Grčku. Rusija povlači vojnu opremu iz Sirije, danas oblačno sa slabom kišom. Sednica Republičkog štaba za vanredne situacije biće održana danas u zgradi vlade Srbije. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović najavio da će vlada Srbije danas odlučiti o ukidanju vanredne situacije zbog odbrane od poplava ukoliko vremenska situacija nastavi da se poboljšava. Nova Srpska demokratija i Demokratska narodna partija će 24. marta organizovati miting protiv ulaska Crne Gore u NATO, najavio lider Nove Andrija Mandić na okruglom stolu na temu geopolitički izazovi i vojna neutralnost Crne Gore koju je organizovala Demokratska narodna partija. Predsjednik DNP-a Milan Knežević je istakao da politički odgovorni ljudi nizom anti-NATO aktivnosti treba da nateraju crnogorski režim da organizuje fer i slobodan referendum. Više stotina migranata koji su ilegalno ušli u Makedoniju biće vraćeno u Grčku, izjavila je portparol makedonske policije, prenosi Reuters. Prema podacima Makedonskog ministarstva unutrašnjih poslova, privedeno je između 600 i 700 izbjeglica, dok agencija Anadolia prenosi da je privedeno oko 3000 migranata. Među njima je oko 30 novinara koji su pratili izbjeglice, oni su kažnjeni sa po 250 evra zbog ilegalnog prelaska granice. Ruski predsjednik Vladimir Putin naložio juče početak povlačenja većeg dela ruskih snaga iz Sirije, saopštivši da je vojna intervencija uglavnom postigla svoje ciljeve. Na sastanku sa ministrima odbrane i spoljnih poslova u Kremlju, Putin je precizirao da povlačenje treba da počne od danas. On je također istakao da Rusija treba da intenzivira ulogu u mirovnom procesu kako bi se okončao sukob u Siriji. U većem delu Srbije danas će biti oblačno sa slabom kišom posle podne i snegom na planinama, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Najviša dnevna temperatura je 11 stepeni, u Beogradu trenutno 8 stepeni.